Odluku o predlogu da Ana Brnabić bude mandatar za sastav nove vlade, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doneo je posle konsultacija sa svim strankama koje su učestvovale na izborima. Odluku je, kaže, doneo u ustavnom roku. Prema njegovim rečima, bilo je više kandidata, ali su neki rekli da u ovom trenutku nisu dorasli toj funkciji. Ana Brnabić se žestoko borila za svoju zemlju u prethodnom mandatu, nije se dodvoravala ni stranim centrima moći ni ovim domaćim, objasnio je predsjednik i dodao da misli da će ona svoj posao obavljati ozbiljno i odgovorno. Ana Brnabić je veoma doprinela marljivim radom kao neko ko se nalazi na čelu Saveta za bruto domaći proizvod da Srbija bude zemlja broj 1 u ovom trenutku. Malo sam joj i pomagao da Srbija bude zemlja broj 1 u Evropi po stopi rasta ove godine. Ana Brnabić je odana svoje zemlji. Ana Brnabić ne živi za to da ode, da sedne na sofu kod bilo kojeg stranca i dogovara svoju zemlju, već se bori za svoju zemlju i štiti interese svoje zemlje. To nije uvek lako. Treba dodati još dva ministarstva za ljudska prava, ravnopravnost polova i društveni dijalog za brigu o porodici, deci i demografiji, rekao je Vučić u svom obraćanju medijima. Sednici predsjedništva SNS-a prisustvovao je i član predsjedništva ove stranke i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Pa najprije da kažem da to za mene nije iznenađenje, taj predlog. To je neka vrsta politike kontinuiteta sa ovom vladom, ali ono što je najavljeno je da će biti mnogo novih lica u foteljama ministara. Verovatno će određeni broj ministara ostati na dužnosti, neki će možda promeniti resore, ali bit će mnogo novih. Ja Anu znam još iz vremena kada smo bili u upravnom odboru NALED-a. Najprej smo bili članovi, pa je onda bila predsjednica upravnog odbora, posle je postala ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu i posle izbora predsjednika Vučića za predsjednika Srbije, ona je postala predsjednik vlade, odnosno premijer. Dobro je radila svoj posao i ja očekujem i u narednom periodu dobar kabinet, dobra ministarstva i dobru saradnju sa vladom Srbije i sa svim ministarstvima pojedinačno i dobru saradnju sa njom lično. Nova vlada imaće cilj u naredne 4 godine da se podigne ekonomska snaga Srbije, rekao je Vučić. To podrazumeva podizanje životnog standarda, izgradnju puteva i pruga i rad na novim projektima. Jedan od tih projekata je izgradnja metroa, naglasio je predsjednik države. U politici koju budemo vodili, a Srbija se diči sa 3 veoma važne političke činjenice iz svog političkog programa, to je da pre svega Srbija je slobodna, nezavisna i suverena država. Po 2, Srbija se nalazi na evropskom putu. I po 3, Srbija će čuvati svoje prijateljske odnose i sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom, ali i graditi sve bolje odnose sa Sjedinjenim američkim državama. Predsjednik Vučić kaže da bi želao da 50% ministara budu žene i to bi bilo revolucionarno, istakao je on i naglasio da se očekuju i velike promjene u javnim preduzećima. Na sednici predsjedništva SNS-a rekao je nije se govorilo o koalicionim partnerima, ali očekuje velike promjene u vladi.